A mnogo me skupo košta to, a ja ne mogu da drugačije. Ne želim. Sve najbolje, vas, ćao. Si budel? A? Trebalo bi. Trebalo, a? Snimati. Jel'o kad priložim ima da umru sneh. Božac, što se mene ti. Meri ga! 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 Meri ga!
Мене, Илке! Илке! Pojavio se
Dvojica, dvojica. Hajde, hajde, hajde. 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 Hajde, hajde.
Pa neko ne prelazi ovde da je uzme. Idi, idi, idi. A ko će da, ko će me doda tu? Još, još. Šutnije, preranjuje, bre!
I got three. You do six over. You saw.
Bye.
Имаш па. Thank you.
Simo, ajde malo, brate, stojiš. Thank you.
Go!
Može, mali. Može. Ode vam. Može, Makso, leđa. Mihajlo, ne možete pomeri. Mihajlo, ne možete mrdni. Ne znam, pite. Ovo je od zagrevanja. Ali gde je četvrta? Hey, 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 hey
šta, mi ne znamo gode da znam. Al možeš, Peđa? Tri! Tri! Peđa mali, jebe mu mater, treba sve da vam crtu. Pa mera još malo, neće možda izdrži. Lisa da vol. Isa. Ne be Peđu. Pa on i bek. Ali igraš samo beka? Ako se može izbraco, ako se izbira. A posle kad treba se vrati. Dobro. Ako izbira, hej, izbira. Peđa! Šalji Halila da se na zagrevanje. Thank you.
Alo, sudija, psujem tebe, alo! Vidi ga psuje, be, šta mu reče, be, čođe, to direktan crven karton. Glavni, pa psujete, brate! Ne bavaj be igrač be. Pa da. Sva što mu reče be. To direktan crven. Da. E, recite, pošto snimam utakmicu, sve u redu. A, ne, pričajte slobodno, ajde. Ni fon. E, pa ne znam, ću ti javim kad se završi, na ovaj broj. Oću, oću. Ćao. Šta traži podatke? A? Evo ih zapisali po mene. Ajde, poslušaj da. Pa normalno. U liniju. Mislim da je 90% u liniju bio. Pomoći. Psuje ga be, ovaj be. Si čuo šta mu rekao sve? Crveni karton be. Sreći imate. Thank you.
Broj 5. Hajmo momci, ajde. Da li je moguće ovo? Dalje je moguće u njega da ide, vrate, mnogo je glupe. Majstore! Majstore! Ilke? Ne mogu, ali moram. Ako ne možeš, kaži, pošto imamo još jednu izmenu. Malo gde izvadim osmicu. Dobri ovo je izmena, dobri ovo je kad bude. Pazi na tu! Ne sve da
Vratite to, ljudi! Istere ga u avu! Istere ga, bre, napolje! Zašto? Vidio. Thank you.
Ajde, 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 ajde. Osam. Zađi. Zađi na neko. Nema kom da je da. Šta ćeš tu bre? Stigni bre, stigni malo. Ne valja od... Na more! Thank you.
da uzem ručnu kartu na njega, razmišljati. Karton sudija. To je karton sudija. Žuti karton. Jebem li ti mrtvu mamu. Podakle u dje mame mu ga nabijem. Koji su podaci reče za Nifon? Bošković Miloš. Evo, imaš licencu i broj telefona. Licenca 1056. Ja ne opišem. 1056? Da. Dobro. Hoćeš mobil? Ne. Dobro, dobro, dobro.
Uhvati ga, Simo. Evo da vrat. Ne znam ko su, su koga? Mislim da je broj 8. Umesto koga? Oba. Osam, a? A? Čekaj, čekaj. Sad je devetka, traži da izađe. Dobro, može. Ne, re, osam ti daj. Ajmo, stegni se još 5 minuta. Osmica. Osam, osam. Može, a? Može. Pa viš da je ovaj traži izme. Simo, stegni se još 5 minuta. Ne me navijaš, tu Matevče. Se najveći sto se ovaj sam priznao dečko, da igrao rukom, a ga psuje sudi. To se nama Srbima ljudi volje. Ajde, skok, skok, skok! Mati, kom su u liniju, ajde! Mora se skok!
Daj ga bre! Da, promaši ovaj bog. Pa daj ga, Dačo! Ajde, već prazan go, jebem ti futbol. Ha? A ono... Beži, beži, beži odatle. Koliko pokazao nam? Vitke, Vitke! Ajmo sin, izađi malo, izađite malo! Vitke! Ajmo šmalo isto! Još minut. Kod mene 46-10. I pucu kako smo se bili nikad zvišli gleda. Šta? 4 minuta. Minut valjda pokazao. Ne, sad pokazao 4. Šta mu je značilo ono? Vjerojatno jedan za taj malo. Ajmo, zove lekar, ali neko staje. Umjesto koga? Umjesto koga? Simo! A, ne! A možeš? Umjesto is. Simo, bravo Simo! Beži tamo, beži tamo, beži tamo. Dimke, još šta za Dimke? Pravi prekid. Šta folera, bre, brate, penal traži, molim te. Može, može, može. Samo tu pritisni kad se završi, dobro. Sudija! Sudija!
Isto! Isto! Ko izlazi? Ajmo, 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 malo, ajmo. Ajmo, brzaj. Bravo, Isto. Пешица. Idi. Koji minut bi bet? Sudi, koji minut bi bet? 90 plus 6. Ajde, ustaj, ajde, ustaj, Beli. Ajde, samo si ušao, ustaj gore. Победи свой!